Pričamo u narednim minutima o sportu i o sportskim rezultatima karatista karate kluba SD Combat. Zbog toga je ovog jutra u jutarnjem programu gost trener SD kluba Combat Miloš Jovanović. Miloš, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, valjao Saša. Evo još jedan veliki uspeh jednog vašeg takmičara, Strahinje Vasiljevića. Mi ćemo pričati o njemu koji sada nije prisutan, ali nadamo se da će Strale doći uskoro u naš program i da ćemo predstaviti sve njegove rezultate i ovako, ali i govorit će nam i on o svemu o tome. Ali ne samo o njegovim rezultatima, već i o rezultatima ostalih takmičara. Vi zaista nižete iz dana u dan izvanredne rezultate na svim nivoima takmičenja. Da, da, izuzetni rezultati ove sezone i eto, kao šlag na tortu je došao Strahinjin uspeh na Balkanskom prvenstvu u Beogradu, gde je Strahinja nastupao za reprezentaciju Srbije uz još dvoje takmičara iz SD Combata, znači ukupno tri reprezentativca smo imali na jednom od najjačih takmičenja za mlađe kategorije u Evropi. Znači to je jedan najviši stepen Balkansko prvenstvo za mlađe kategorije. I eto, uspeli smo da osvojimo jednu bronzanu medalju za reprezentaciju Srbije. Strahinja Vasiljević u kategoriji pionira 2012. godište u konkurenciji 10 zemalja. Tri dana je trajalo Balkansko prvenstvo, 1338 nastupa, znači dece sa Balkana. Izuzetno takmičenje, izuzetna organizacija, jaka konkurencija. Gde je održano? U Beogradu, Hala sportova na Novom Beogradu. Dosta dobri meč i izuzetna konkurencija. Zadovoljan sam nastupom svih naših takmičara iz Smedereva. To su ta tri reprezentativca koje je Smedereva imala ove godine. I eto, kažem vam, bronzana medalja. Imam utisak, znači, stvorio sam da je dosta onako i selektori su zadovoljni nastupom naših reprezentativaca. Tako da se nadamo da u budućnosti će biti još bolje. Eto. Divno. Strahinja ima 10 godina i da. Kao što smo čuli, kao što ste mi rekli, nije ni na jednom zvaničnom takmičenju izgubio ni jedan meč. Da. Strahinja Vasiljević je 2012. godište i on je od ove godine po sistemu Karate Federacije Srbije mogao da krene na takmičenju u borbama. Od početka godine mi nismo ni na jednom zvaničnom turniru Karate Federacije Srbije, on lično nije izgubio ni jedan meč. Znači, prvenstvo regiona, prvenstvo Srbije, Zlatni pojas Čačka, Dunav kup, svuda je bio prvi na tim takmičenjima koji se održavaju kod nas. I eto, kažem, jedan ogroman uspeh je ovo Balkansko prvenstvo i bronzana medalja. On je član reprezentacije Srbije, da, ali tu da. Je neki maksimum kada je reč o takmičarima. Je li tako, on ne može da ide na evropsko prvenstvo u toj kategoriji pionira? Trenutno, znači da, što se tiče pionirske konkurencije i konkurencije NADA, najviši stepen takmičenja je Balkansko prvenstvo. Evropsko prvenstvo u karateu kreće od kadetske konkurencije. Eto, kažem, izuzetan jedan rad je bio ove sezone. Mi smo od seniorske konkurencije preko kadetske, pionirske osvajali medalje na svim nivoima takmičenja što se tiče Srbije. A kao što znamo, karate ove godine je bio onako u ekspanziji zbog olimpijskih igara i osvajanje zlatne medalje Jovane Preković, tako da je konkurencija bila paklena kao i uvek, ali ove godine čini mi se da su svi radili dosta kvalitetno, ali eto, i mi radimo dosta, tako da su rezultati prisutni stalno. Divno. Vi imate 90 članova, od toga 20, više od 20 koji se takmiče na svim nivoima takmičenja. Karate klub SD Combat ima 90 članova, kao što ste rekli. Radimo u 6 različitih grupa iz razloga što bolje kvaliteta trenažnog procesa. 28 registrovanih takmičara u svim uzrasnim kategorijama. I eto, znači, gledamo da taj broj povećamo i svake godine sve više i više, ali da ne izgubimo kvalitet takmičara. Tako da to je to. Tri trenera radi u klubu i onako imamo dosta jak ritam. Do sad smo imali dosta jak ritam, sad je kraj sezone, pa malo se obara forma i to je to. Eto. Imate podršku grada Smedereva kada je reč o finansiranju, jer bez toga zaista ne biste mogli da funkcionišete. Imamo, znači, podrška grada je tu kao za sve sportove. Mi generalno imamo, ali seniori su nam ključni. Znači, ja sam se uvek zalagao
što se tiče karate, da imamo tu senjorsku ekipu u karatu. Ali je veliki problem da je kad se završi srednja škola, odlazak na fakultete i tako dalje, tako da opet stvaramo neke nove generacije i tako krug stalno. Najbitnija stvar je da oni postanu dobri ljudi, dobre deca, dobri đaci i dobri sportisti. Tako, to je ono što je najvažnije, što da. Sport donosi da. Svakom onome ko se bavi sportom. Mi zaista pratimo sve vaše rezultate i ponose se svi, Smedrevo se ponosi vašim rezultatima. Zbog toga i toliki broj članova i ozbiljan rad u SD klubu koji se nalazi na tržnom centru Nadvožnjaka, tako? Da, da, da. Stalno nam se nalazi tržni centar Nadvožnjak, već 7-8 godina smo tamo stacionirani i eto, znači, kažem vam, radimo sa svim uzrasnim kategorijama, trudimo se da to budu kvalitetni trenažni procesi, redovni treninzi, više trenera uključeno u rad kluba, tako da... I rezultati ne izostaju, a pa, naravno, sada su odlični rezultati. I u mlađim kategorijama, znači ja sam ove godine baš sa tom novom generacijom takmičara oduševljen. Znači pioniri Nade, doneli smo 5 medalja sa državnog prvenstva, što je izuzetno veliki uspeh s obzirom kolika je konkurencija. Na državno prvenstvo u karatu dođe 130 plasiranih klubova. Znači ne može da se pojavi kogod hoće, nego mora da se ostvari plasman na prvenstvu regiona da bi se došlo na državno prvenstvo. I dolazi samo kvalitetni takmičar. Tako da je uspeh još veći, samim tim još veći. Eto. Divno. Nadamo se da ćemo narednih dana eto, vidjeti i Strahinju, i ne samo Strahinju Vasiljevića, već i ostale vaše takmičare koji su izvanredni, koji ozbiljno radi i pripremaju se. Pa, da. Za takmičenje, eto, na taj način zaista afirmišemo sport, afirmišemo taj dobar rad koji je i pedagoški, i sportski, i fizički u svakom smislu, jer da nije toga, rezultati ne bi bili ovakvi kakvi ano, jesu. Da. Hvala što ste bili Hvala ovoga vam. Jutra, pozdravite sve takmičara, pozdravite Strahinju Vasiljevića, koga pozdravljamo evo i ovom prilikom sa ovog mesta i želimo da ga vidimo sa njegovim odličnim medaljama ovde kod nas. Dogovoreno. Mnogo uspeha u daljem radu. Hvala.